Let's see that now. Ajde da ti idemo, ja mislim da lopica svjetski šampiona ne može da bude za 500 dinara, mora da bude za 1000, nešto što je cijena. Znači, Zemun, bravo, jao, Zemunci! Da ne budu problema. Ok, idemo dalje. Znači, Zemun je trenutno vlasnik loptice Novaka Đokovića. Denče je lično bio prisutan. Stive, sad je hiljada. I didn't translate. That was my, no problem. Rekao sam da je hiljada. I na engleskom turniru, on translate, ali si hiljada. Nije dinara.